Nakon 14 godina, kada je prvi put pomenuta izgradnja ulice koja bi spojila Sinđelićevu i Knez Mihajlovu, radovi su konačno počeli. Vrednost radova je 14 miliona dinara bez PDV-a, a izvođač radova je preduzeće Ingra Pomni. Na samom spajanju bit će urađena raskrsnica sa semaforima, a u izgledu je i spajanje Sinđelićeve sa ulicom Mirka Obradovića. Mislim da je jako bitno da završimo ovaj projekat. On će s jedne strane omogućiti daleko racionalniji, ekonomični, funkcionalniji saobraćaj za naše sugrađane koji idu u staro gradsko jezgro i Gradac. Oni neće morati da obilaze kao što sada kad idu Sinđelića, pa da uđu ulicu Kej Prvog Ustanka, pa da idu 200 metara, pa onda Jugovićom ulicom se vrate ovdje. Dosta se radi i vjerujem da će ova sezona građevinska biti uspješna za grad i da ćemo prići rješavanje velike problema sa kojima se suočavali u prethodnom periodu. Vrednost radova je 14 miliona bez PDV-a, što je, kako kažu, nekih 40% ispod projektantske cene. U tu cenu ulazi kompletna infrastruktura, što podrazumeva semafore, rasvetu i trotoare. Nama je žao zaista što nismo uspjeli da faktički uradimo, da rešimo problem raskrsnice sa kružnim tokom, nego smo morali ipak sa semaforima zbog male širine ulice, ali imali smo ideju da uradimo tu i kružni tok, ali rešili smo to semaforima i sigurno da će to bilo bi bolje da je kružni tok, ali nismo imali prostora za to. Prema rečima naših sagovornika, problemi koji su sprečavali realizaciju ovog projekta su birokratski zahtevi i nerešeni imovinsko-pravni odnosi. Pored ovih, najavljen je završetak radova na domu vojske, započinjenje četvrte faze radova na školi u Brđanima, kao i nastavak radova na Karađorđevoj ulici.